Potpredsjednik vlade Rasim Ljajić izjavio je da treba izbjegavati sve poteze i situacije koje mogu da dovedu do nemira i nestabilnosti u Bosni i Hercegovini, a time i u regionu. Dokle god se budu proizvodile tenzije, ne može se govoriti o ekonomskom napretku i boljem životu građana. Prilike se ne mogu stabilizovati neodgovornim potezima, rekao je Ljajić, komentarišući referendum o danu Republike Srpske, koji je zakazan za 25. septembar, kao i posledičnu reakciju predstavnika Bošnjaka u Bosni i Hercegovini, odnosno namjeru da se raspiše referendum o izdavanju Srebrenice iz Republike Srpske ukoliko njen predsjednik Milorad Dodik ne odustane od namjere sprovođenja referenduma.